duži vremenski period obavljaju se geološka istraživanja na Rogozni. Kompanija koja izvodi istraživanje obaveštavaju da će u skladu sa planiranim aktivnostima u dobijenim dozvolama u narednom periodu koristiti helikopter sa mernim instrumentima koji će nadletati područje Rogozne. Sve aktivnosti na Rogozni kompanija Zlatna reka realizuje u skladu sa propisanim uslovima i ranije dobijenim dozvolama, ističu iz te kompanije. U naredne dvije nedjelje, kada vremenski uslovi budu dozvoljavali, na području Rogozne će se iz vazduha vršiti određena mjerenja. Preduzeće koje ja zastupam, Zlatna reka Resources, bavi se geološkim istraživanjima na planini Rogozna u sklopu projektom predviđenih istraživanja i snimanja iz vazduha prirodne magnetičnosti terena. Za to nam je potreban ovaj helikopter koji možete vidjeti u pozadini, koji će sa sobom nositi merni instrument za merenje prirodne magnetičnosti terena. Istraživanje će biti izvedeno u skladu sa svim prethodno ishodovanim dozvolama, jer to je jednostavno politika naše firme. I ono što je važno naglasiti je da će let helikoptera trajati najduže 10 vedrih dana. Polijetanje i slijetanje helikoptera obavljaće se iz mjesta Sitniče, nadomak Novog Pazara.